رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا. Hvala dragom gospodaru, salavat selam, pečetu poslanika njegovim Muhammedu, časnoj plementoj poroci vrlim ashabima. Gospodaru naš, u istinu, ništa nije lako sem onoga što ti ne učiniš lahkim. Pa nam olakšaj post mjeseca Ramazana, počasti nas da uđemo u mjesec Ramazan i olakšaj nam ono što nam je teško da u Ramazanu podnosimo, a to je udaljenost od naših džamija. Gospodaru, molimo te najvećim imenom tvojim, udalji od nas sve što nas udaljava od tebe, a molimo te, gospodaru, iz plemenitosti i milosti svoje, skloni bolest od nas i od svih tvojih robova. Draga i poštovana braćo i sestre, Allah nas je počastio da se družimo sa hadisima Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam i velika je čast svakome koga gospodar svih svjetova počasti da voli Božijeg poslanika. Naša ljubav prema poslaniku je ljubav prema gospodaru svih svjetova. Naša ljubav prema Kur'anu je ljubav prema Allahu dželešanu, prema gospodaru svih svjetova. Naša radost Ramazanu i naša radost što nam dolazi drag gost, jer je to Allahov posebni mjesec milosti, je sastavni dio naše ljubavi prema gospodaru svih svjetova. Posebno želim, evo, prije nego što prijeđemo na sami hadis koji ćemo danas, ako Bog da, i par hadisa koji ćemo danas sa vama podijeliti, evo, pred Ramazan, sa akšam namazom će nam nastupiti Ramazan i mi mu se radujemo. Ono što trebamo znati jeste da vjernik i vjernica gledaju da u svoj život puste samo one ljude i samo one sadržaje koji će ih oplemeniti. Ono što je vrlo bitno, kada smo pustili u svoj život hadise, izreke Božijeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam, mi smo se oplemenili. Mi smo svoje misli, svoja srca, svoje duše okrenuli gospodaru svih svjetova, jer slijedimo njegovog miljenika Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam. Imam Buharije i drugi učenjaci hadisa, njihova je želja bila, kada su se družili sa hadisom Rasulullaha, sallallahu alaihi wasallam, ne samo da ih teorijski znaju, ne samo da ih na pamet znaju, ne samo da ih zabilježe, ne samo da ih stave na strance knjiga, nego da ih živi u svojim životima. Islam je živ, braćo i sestre, koliko ga mi živimo. Ne do Bog, mi možemo biti oni koji su umrtvili i usmrtili neki od principa samo zato što smo se od njega udaljili. U tom kontekstu, jedna lijepa priča ima od imama Ahmeda, rahmetullahi, ali i da jedan njegov učenik, imam Ahmed, je sačinio, sastavio najveću hadijsku zbirku, blizu 30.000 hadisa u toj hadijskoj zbirci. Pitao ga je njegov učenik šta je to što je najbitnije i družio se sa njim. Nakon preseljenja imama Ahmeda, taj učenik je bio čestit, radio prema onome što je naučio od imama Ahmeda. I kažu njegovi bližnji, njegovi sada učenic, kaže, bio si sa imamom Ahmedom tolike godine, ali mi te ne vidimo da ti citiraš hadis. Šta si učio od imama Ahmeda? Kaže, učio sam od imama Ahmeda kako živjeti život. I kad nas neko pita šta je Kur'an, Kur'an je knjiga života. I Ramazan je mjesec života. Mjesec kada ćemo mi istinski živjeti, jer gospodar svih svjetova kaže istedžibu lillahi walir rasuli idha da'akum lima yuhikum. O vjernici, odazovite se Allahu, Kur'anu i poslaniku, sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, idha da'akum lima yuhikum. Kada vas zovu onome što će vas učiniti istinski živim. Ima ljudi žive, hode među nama, ali su mrtvi. Sami su svoja srca umrtili. Sami su svoje duše uskratili vjeri. Njima vjera nije dala ono što je potrebno da čovjek istinski živi. I u tom kontekstu ću vas zamoliti, kao što uvijek uradim, sjetimo se imama Buhari, sjetimo se svih čestitih ljudi. Evo, nastupio je Ramazan s ovim akšamom. Zamoli gospodara, evo, s ovim akšamom, s ovom halkom koja je između akšama i jacije, zamoli gospodara svih svjetova da ti Allah dželešanu dadne da uvijek cijeniš one ljude koji ti učine dobro. Molim gospodara da se smiluje imamu Buhari i da se smiluje svim čestitim prije nas i da nas počasti da budemo na njihovoj stazi. Zamolio bih vas Fatihu jednu da proučimo imamu Buhari i svim čestitim prije nas. Kada govorimo o Kur'anu Kerimu, a Ramazan je mjesec Kur'ana Kerima, uvijek mi naumpadne onaj hadis gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže iqra'u al-Qur'ana was'alu Allaha bihi. Učite Kur'an časni i molite Allaha time.
I kada god proučimo nešto od Kur'ana, pa zamolimo da se gospodar smiluje nekome, zamolimo da udalji gospodar od nas bolesti, mi na taj način praktikujemo ono što je smjernica ovoga hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da Allaha molimo njegovim govorom. U mjesecu Ramazanu poseban je ibadet jačanje naše veze sa Kur'anom Kerimom. Svaki put kada proučimo nešto od Kur'ana, zatvorimo časni Kur'an pa kažemo gospodaru smiluj mi se onim što sam proučio od Kur'ana. Mjesec Ramazan, kroz nekoliko hadisa ćemo malo se osvrnuti šta bi bilo lijepo da imamo na umu kada se radi o mjesecu Ramazanu. Prvi i najbitniji hadis koji mislim da trebamo imati pred Ramazan, evo mi smo ga, hvala Allahu, dočekali, živjet ćemo njegovu prvu noć. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buharija: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu." Onaj ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka počasti svoga gosta. Mi imamo goste u ljudima koje nam Allah dadne, pa se pripremimo za njih, pa je lijepo dočekamo, pa ih lijepo ispratimo, pa ih se po hajru sjećamo. Ramazan je naš gost u vremenu. Vjernik i vjernica gledaju da na najljepši način dočekaju mjesec Ramazan, da uživaju njegovim sadržajima, naprave svoj plan. Evo, prva je večer Ramazana, idem sutra ako Bog da, redovno ću gledat da obavim namaz, želim biti skrušeni, neću ostavljati sunnete koje sam možda nekada zbog brzine i ostavljao, gledat ću da učim Kur'an, gledat ću da dadnem sadaku, gledat ću da pozovem nekoga od prijatelja koji je ostavio na mene lijep trag. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka počasti svoga gosta. Ovaj hadis Božijeg poslanika nam govori kakav odnos vjernik i vjernica trebaju imati prema Ramazanu. I zato je, kako kaže ulema, zaista Allah ima u danima vašega života posebne dane milosti, kada izlijeva svoju milost, kada je od gospodara svih svjetova udaljen samo onaj ko odabere da se udalji. Allah otvori vrata i u hadisima se kaže sufidati šejatin. Ramazan je takav gost da sa sobom nosi poseban hal, posebno stanje, a to je stanje oslobađanja ljudskoga srca i duši. Šejtan je nama neprijatelj, on stalno sugerira, nagovara, ubacuje misli. Međutim, suštinski on djeluje preko naših prohtjeva. Kada gospodar svih svjetova nas počasti postom, pa postijemo Ramazan, pa nas počasti da se sputa mogućnost našega neprijatelja koji će ostati nam neprijatelj dok god je živ, a to je šejtan i njegova vojska, tada naša duša može se okrenuti gospodaru svih svjetova. Tada možda čak onaj koji je sputan svojim prohtjevima, svojim strastima, može se gospodaru svih svjetova vratiti. Takav nam gost dolazi. I tu trebamo iskoristiti za nas lično, za naše voljene osobe, da gledamo da nas ta jedan trening koji ćemo imati, duhovni trening, oplemeni. Došao nam je gost, došao je sa svojim sadržajima, lijepo ćemo ga dočekat, primjenjivat ćemo ono čemu nas je naučio Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Čak se spominje da je Resulullah, i zanimljivo je, tu hoću da odmah imate na umu, sjetite se pećine Hira, tog prvog susreta sa Džibrilom. Nikada Resulullah ne bi otišao u pećinu Hira da razmišlja o društvenim odnosima. Zašto jaki jedu slabe? Zašto vlada korupcija? Ne bi korupcija vladala da nisu korumpirane naše duše. Kad se duše promijene, onda nema korupcije. Neće pružiti rugu kad bi ne znam ti šta bilo da uzme ono što je zabranjeno. I tu sjeti se, nikada, kaže Hazreti Hatidža, ne bi Resulullah otišao u pećinu Hira da dočeka objavu. Objava je Allaha Dželešanu došla u pećini Hira, došla u mjesecu Ramazan, a da ne bi dao sadaku. A kasnije spominje Hazreti Aisha, Resulullah je bio eđvedun nas, najdražljiviji čovjek. Zašto? Jer onaj ko se dematerializira, kome je materija sredstvo da živi ovaj život, on gleda da što više učini dobro. Kaže, Božji poslanik bi bio najdražljiviji u Ramazanu. Zašto? Kaže, tada bi ga susretao Džibril i zajedno bi učio Kur'an sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. I gledajte, Allah je podigao Ramazan time što je objavio Kur'an. Allah je uzdigao Džibrila jer je melek preko kojeg je Allah objavio svoj Kur'an. Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem Allah dželešanuhu je uzdigao čime? Uzdigao ga je Kur'anom. Odabrao ga je za poslanika. Tebe i meni Allah dželešanuhu će uzdići ako budemo od onih koji njegovu objavu žive u životu. Stil života Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem primjenjuju. Od hadisa Resulullaha koje želim da spomenem su tri hadisa i završit ćemo sa četvrtim. Prvi je men same Ramadana imanan vahtisava. Kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko posti mjesec Ramazan, čvrsto vjerujući u Allaha,
I ovo je suština. Mi, mnogo je ljudi koji kažu vjeruju u gospodara svih svijeta, ali nestane na namaz. U trenutku kada zauči podni namaz, kada zauči saba, ikindija, akšam, jacija, vjerujem u Allaha kao tvorca, kao stvoritelja. A vjerujem u Allaha kao gospodara svih svjetova, ako mu vjerujem pa stanem na namaz. Kaže Rasul, ako posti Ramazan, čvrsto vjerujući i nadajući se nagradi. Gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah mu oprosti sve što je učinio od grijeha. To je dakle čista stranca, bijela stranca. Mi smo se svi često griješili prema ljudima i to je činjenica. I ja i svako od nas. Kad pogriješiš prema čovjeku, pa i najbližem, nekada je prema roditeljima, imaš problem da dobiješ halal, imaš problem da dobiješ oprost. Gospodar svih svjetova kaže, evo, došao vam je Ramazan, poseban gost. Ako ga provedeš u postu, sve što grijeha imaš, gospodar će ti oprostiti. A onda se dešava da možda ne možeš da postiš. Nekada mi zna doći džematlika, starija, hađinca, pa plaće jer ljekar kaže, nemoj slučajno da postiš, skroz bi zdravlje svoje narušila, možeš ugroziti svoj život. A onda pusti suzu jer joj je žao što ne može postiti. Ona će dat fidiju, dat otkup. Međutim, taj osjećaj, za dunjalu ga ona ne bi dala, taj osjećaj tuge što ne može se gospodaru odazvati, a mi zdravi, a mi u prilici da postimo zuba. Nekada bi čovjek zamijenio svoj post za onaj osjećaj koji ona suza ide niz obraz, zašto? Ja bi se odazvala Allah, ali gospodar svih svjetova mi je dao to iskušenje. Onda gospodar nama preko svoga poslanika daje drugi hadis. Ako ne možeš da postiš Ramazan, kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men qama Ramadan, ko provede Ramazan u intenzivnom, dobrovoljnom ibadetu, klanja teraviju, koliko može, 8 rekata, 20, može, koliko god mu gospodar otvori da klanja. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko klanja na file, provede ibade, u ibadetu Ramazan, imanan wa ihtisaban, opet čvrsto vjerujući u Allaha i nadajući se njegovoj nagradi, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Onda onaj ko nije u prilici da posti, kaže, alhamdulillah, Ramazan je takav gost da svako mi nešto nosi. Pa desit će se da mnogi naši sugrađani će možda biti u obavezama, možda će raditi, možda će biti od onih koji su zaduženi u ovom trenutku, možda da nosim ove izazove, pa ne može ni da... Kaže i poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men qame lejletul kadri, onaj ko lejletul kadr, lejletul kadr, a to je neparna noć u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana. I mi ne znamo tačno, je li to 21., 23., 25., 27., 29., ne znamo. A uvijek se podsjećamo, svaki Ramazan, se podsjećamo zašto nam je taj dar da ne znamo kada je uskraćen. Znate li zašto? Većina zna. Izašao je Božji poslanik sa time, s tim znanjem. Allah mu dao to znanje da prenese. I onda je vidio kako se muslimani svađaju između sebe. I kaže, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, odjednom je Allah povukao to znanje. Kaže mi, tražite u zadnjoj trećini. Prije ove pandemije, prije ovog iskušenja pristupa džami, u jednoj od džamija ljudi su se nešto sporačkali. Potpuno irelevantna stvar, nebitna. Kako kažemo mi, tričarija. Do te mjeri je da dvojica ljudi kažu, ja više nikada neću doći u džamiju. E sad, ne da ti nećeš doći, nego ti i ja ne možemo doći u džamiju. I to je, Ramazan te na to podsjeća. Popravi svoj hal sa Allahom i onda ćeš popravljati svoj odnos sa ljudima. Nećeš biti isključiv, nećeš dozvoliti da zbog mog i tvog ponašanja Allah ne spušta na nas svoju milost i svoj rahmet. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko bude klanjao lejletul kadr, traži je. Abdullah ibn Mesud kaže, sigurno je 27. To je njegov, jel da kaže, njegov napor intelektualni kaže, najvjerovatnije da je 27. Po opisima koje je Resulullah dao. Ali traži je, traži 21. 23. i tako dalje. Kaže, ko provede imanen vahtisaben, opet čvrsto vjerujući u Allaha i nadajući se njegu, Allah će mu oprostiti sve grije. Braćo i sestre, 83 godine, koliko je elf šehr, 1000 mjeseci, noć kadar je bolja od 1000 mjeseci. Dakle, Allah određuje vrijednost moga života. Možda ću jedan dan moga života više cijeniti nego 60 godina. Zato što sam taj dan imao čvrstav, nisam dozvolio da se moral ugrozi, nisam prodao svoju vjeru da bi bilo što od dunjaluka uzao. I završit ćemo sa hadisom Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, koji zaista svakog vjernika i vjernicu, to je počast, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, u Buhari je hadis, onaj ko vjeruje u Allaha, u Rasulihi, njegovog poslanika, u akame salate i uspostavlja namaz, on klanja i gleda što više ljudi da drži stub namaza, namaz, stub vjere, da drži do namaza, u osame Ramadan i posti Ramazan, kaže Allah na sebe preuzima obavezu
da ga uvede u džennet. Braćo i sestre, na dunjaluku ima džennet. Ko u njega ne uđe, neće ući u džennet na ahiretu. To je džennet spoznaje Allah Dželešanu. To je onaj džennet koji ti niko ne može uzeti. To je onaj džennet zbog kojeg dolaziš u džamije gdje nalaziš džennet. I to je onaj džennet i u ovoj krizi ti uživaš jer je Allah u tebi dao tu raskoš, tu ljepotu džennetskih bašći jer osjećaš radost prije nego što dođeš onome koji nijedno svoje obećanje neće prekršiti. Molim Allaha da vam dadne svako dobro. Ramazan šerif mubarak, Allah vas čuvao, Allah vas pomogao, uživali u ovome mjesecu i napojili se sa vrela mjeseca Ramazana. Molim gospodara da nagradi sve u tabačkom mešćidu, svu braću, sve sestre, radite dobro gdje god možete, ali pridržavajte se onoga što nam naše nadležne instance kažu. Molim Allaha da vam dadne bereket u Ramazanu i da na kraju Ramazana budemo od onih koje je gospodar upisao na stranice onih koji nigdje neće i nikada biti nesretni. Allah vas čuva. Selamu alaikum wa rahmatullah.